Koji projekti su u fazi realizacije, koji su do sada realizovani i kakvi su njihovi efekti? Pitamo ministra komunikacije i transporta u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine, Vojina Mitrovića. Dobar dan i hvala što govorite za BHT1 uživo. Dobar dan i vama i vašim gledaocima. Evo da krenemo od onoga što je najsvježije. Dakle, evo, nedavno je baš ovdje u Semberiju zvaničan početak radova na dionici autoputa Bijeljina-Rača. To je dio, dakle, autoputa Sarajevo-Beograd. U kojoj fazi je realizacija uopšte ovaj projekat i šta su naredni koraci? Pa, 15. septembra, kao što je i ozvaničeno, počeli su radovi na autoputu Beograd-Sarajevo-Beograd, tačnije dionica od Rače do Bijeljine. Negdje ti radovi će trajati oko 2 godine i dužina ove trase je oko 20 km i to je prvi dio trase autoputa Beograd-Sarajevo-Beograd. U narednom periodu i mislim vrlo brzo ćemo ugovoriti dionicu od Bijeljine do Brčkog i ono što je već poznato, uspjeli smo definisati koridor praktično autoputa kroz Brčko distrikt koji dijelom ide prema Banja Luci i drugi dio krak prema Sarajevu, odnosno od Brčkog, Tuzle prema Žepču i uključenje na koridor 5C. To je u ovom trenutku zaista jedan od glavnih prioriteta izgradnje ovog autoputa od Beograda prema Sarajevu, ali isto tako od Beograda prema Banja Luci, da se spoji praktično na koridor 5C, a onda za Banja Luku. Dogovor je dakle za Brčko postignut, tu je, da kažem, određeno vrijeme bilo i zastoja. Šta je sljedeći korak što se tog dijela tiče? Priprema dokumentacije, u kojoj fazi? Pa ono što je bilo zaista najteže jeste odrediti trasu kroz Brčko distrikta, ali zahvaljujući prije svega i razumijevanju vlasti Brčko distrikta i uključenjem ljudi iz struke i Zavoda za projektovanje iz Brčkog i autocesta iz Federacije i autoputeva Republike Srpske, došli smo praktično do rješenja samog koridora u okviru koga treba definisati trasu. Taj koridor je negdje širine 2 km i praktično na terenu treba uraditi detaljnu trasu, uraditi idejno rješenje i sve ono što kasnije provesti proceduru gdje praktično vlada treba da uputi inicijativu prema skupštini, usvajanje prostornog plana, definisanje, projektovanje i ekspropriacija. I mislim da je onaj najteži zadatak riješen, a to je definisanje samog koridora. Ovo kasnije je pitanje struke i mislim da neće biti problema. Kakva je situacija sa mostom Gradiška? Što se tiče mosta Gradiška, kao što znate, u junu mjesecu završeni su radovi na samom mostu. Ono što je u fazi izgradnje, to je dio dionice od Gradiške do prema Okučanima, negdje u dužini 6 km, to je samo dio trase, jer je ukupna trasa dužine negdje oko 10 km. Rok za završetak je kraj sljedeće godine. Mislim da ćemo u tom roku uspjeti završiti, odnosno investitor su praktično hrvatska strana. I ono što predstoji, to je izgradnja graničnog prelaza, jer u ovom trenutku zaista ne postoji saglasnost da se sa strane Bosne i Hercegovine uradi integrisani granični prelaz. Mi ne odustajemo od toga, ali situacija je takva. Ja se nadam da ćemo u tom roku uspjeti završiti, odnosno hrvatska strana će završiti granični prelaz i da se taj most praktično pusti u funkciju. Generalno, kako ocjenjujete povezanost sa susjedima? Hrvatska, Srbija, Crna Gora, može li se tu nešto poboljšati? Na kom nivou je uopšte ta povezanost? Kada je riječ o saobraćaju infrastrukturi? Što se tiče povezanosti infrastrukturom između Bosne i Hercegovine i susjednih država, mi u ovom trenutku imamo dosta bolju situaciju nego što je to bilo. Pomenući da smo prošle godine otvorili i most i granični prelaz Svilaj, što praktično povezuje koridor 5C sa Hrvatskom, odnosno koridorom 10, a zatim i sa Mađarskom. Imamo most Gradiška koji će u punoj funkciji biti, kažem, krajem sljedeće godine i što je u ovom trenutku zaista zadovoljavajuće, jer i most Gradiška i granični prelaz Gradiška i Svilaj trebaju da budu granični prelazi prve kategorije koji podrazumijevaju prolaz svih roba koji podležu inspekcijskim kontrolama. Povezanost Republike Srpske sa Srbijom, imamo most na Savi koji će početkom sljedeće godine biti završen.
u naredne dvije godine spojit ćemo autoput od Rače do Bijeljine. Bijeljina će biti povezana sa Beogradom. Ako posmatramo i granični prelaz Bratunac, odnosno most Bratulju, prošle godine je pušten u funkciju i tu isto imamo integrisani granični prelaz gdje je praktično ubrzan i protok robe i putnika. Na jednom mjestu imamo zaustavljanje i kontrolu i to je sigurno jedan od doprinosa da se poboljša i ubrza promet na zadovoljstvo i putnika i privrednika, ali i ljudi koji rade na graničnom prelazu. Ne možemo u ovom razgovoru da ne pomenemo i željeznice. Željeznice Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine potpisale su ugovor za međunarodni transport robe od Luke Ploče sa slovačkom kompanijom željezničkim koridorom 5C. Da li je to korak ka revitalizaciji željeznica i nekom boljem povezivanju u tom smislu? Sigurno da je to jedan korak koji će uslovljavati modernizaciju samog ovog željezničkog pravca da bi se upravo ostvario promet robe i putnika od Ploča prema Evropskoj uniji. Ono što bi u ovom trenutku isto tako naglasio, postoji interes i Evropske komisije i Evropske unije, a to je izgradnja Jadransko-Jonske magistrale ili brze ceste, autoputa, koji će povezati Italiju, Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Albaniju i Grčku. I cilj je praktično da se povežu luke na Jadranu sa Jadransko-Jonskom magistralom, a onda koridorom 5C prema zapadnoj Evropi i zemljama Evropske unije i autoputem od Podgorice prema Beogradu. Nadalje imamo isto tako od Tirane prema Makedoniji i iz Grčke naravno povezivanje na koridor 5C. Tako da je to nešto što je zaista interes i Evropske unije, ali i zemalja Zapadnog Balkana, da se povežemo sa mrežom modernih autoputeva i da budemo dio zaista tih koridora. Iako je odgovor donekle očigledan, evo koliko će to i šta će to povezivanje donijeti Bosni i Hercegovini? Pa prije svega učinit će Bosnu i Hercegovinu privlačnijom za strane investitore, ali da budemo sigurni i za domaće investitore, jer savremena putna infrastruktura sigurno da će doprinijeti boljem privrednom ambijentu, ubrzanju prometa robe i putnika, u olakšanje samih procedura i uproštavanje procedura na samim graničnim prelazima. I ono što se nadam da ćemo i u Bosni i Hercegovini prihvate, a to je inicijativa Otvoreni Balkan, gdje praktično podrazumijeva olakšan i ubrzan promet robe, putnika, ljudi, i to je nešto što je sigurno ovom regionu potrebno. Jedno, da ne kažem, zajedničko tržište što otvara jednu novu perspektivu kompletnog Zapadnog Balkana. Koja je vaša generalna ocjena rada ministarstva na čijem ste čelu u proteklom periodu? Jeste li zadovoljni fazama u kojima se nalaze projekti, koji su započeti i efektima koje su dali oni koji su već realizovani? Pa ja sam u ovom trenutku zaista izuzetno zadovoljan, jer u periodu od ove tri godine uspjeli smo praktično otvoriti dva granična prelaze, to je Bratoljub i praktično mostove i granične prelaze, zatim Svilaj, imamo završetak mosta na Gradišci i mislim da je to zaista uspjeh. U ovom periodu dogovorili smo i potpisali sporazum o izgradnji autoputa Beograd-Sarajevo-Beograd, to je u fazi realizacije. Da li je moglo više i brže? Vjerovatno da jeste, ali uzimajući i političku situaciju i ekonomsku situaciju, sigurno da je u granicama moguće i zbog toga sam zadovoljan. Hvala na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Dakle, evo, za BHT1 uživo o projektima iz oblasti komunikacije i transporta govorio je ministar komunikacija i transporta u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine, Vojin Mitrović. Toliko od naše ekipe iz Bijeljine.